Radost koja je uzdigla srce u novo ushićenje. Svi se raduju, Franjina redovnička braća i ostali narod pjevaju i raduju se. Franju i zasizanje među njima, duboko dirnut ovim prizorom. Istina je to, malena djeca i radost drugoga uvijek mogu dotaknuti i promijeniti čovjeka. Hrastovi oko greča i u greču radosno prigibaju svoje grane novorođenom kralju u jaslicama. Stijene veličanstveno i mirno stoje, čuvajući malenoga kralja. Zvijezde sjaje, a vjetar pjeva zajedno s ljudima, tu i tamo potičući koji hrast na pjesme. Hrastovi su pomalo sramežljivi, a ih treba često poticati. Kasnije, dok se slavila sveta misa, Franjina je radost rasla. Isto tako je rasla i radost svih prisutnih. Radosno i zanosno je pjevao evanđelje, jer je bio đakom, a riječ Isus ga je ispunjala tolikim ganućem i slašću da si je oblizivao usne, dok je riječ Betlehem izgovarao kao ovca, skoro na granici plejući. Sve je to odjekivalo u njegovom glasu i njegovu propovjedanju. Toliko ga je nosila snaga malenog djeteta, betlehemskog djetešca koje ga je ispunjalo silnom snagom, radošću i mirom. Ovaj siromaša je to djetetu postao bogataš. Radost je najveći dar darovan čovjekovom srcu. Jedan čovjek u tom mnoštvu je imao viđenje. Vidio je dijete Isusa kako prestrašeno leži u jaslama i je isto tako vidio da Franjo pristupa djetetu kao da ga hoće probuditi da ga zna nježno polako. To viđenje pobožnog čovjeka nije bilo neprikladno, jer je Franjo svojom iskrenošću, radošću i otvorenošću za Boga i po ovom događaju i po svojoj molbi upućenoj Ivanu u mnogim srcima koji su zaboravili dijete Isusa probudio uspomenu na maleno betlehemsko djetešce. Ispunjeni radošću i mirom, svi su se nakon završetka slavlja razišli svojim domovima. I tako je Franjo iz Asiza spasio božićnu radost greča, a to njegovo djelo se nastavlja i danas. Kraj priče. Ali zapamtimo, ovaj događaj je ostavio prekrasnu uspomenu, ali nije samo uspomena. Ovo je stvarnost koja traje. Slava Bogu na visini, slava betlehemskom djetetu u štalici, a na zemlji mir i radost ljudima dobre volje.